Ugovor su potpisali generalni direktor Saobraćajnog instituta Milutin Ignjatović i generalni direktor Ruskih državnih železnica Sergej Pavlov u prisustvu potpredsjednice vlade i ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorane Mihajlović. Ona je precizirala da je vrednost izrade projekta 9 miliona dolara, a ukupna vrednost te investicije 450 miliona dolara. Mihajlović je na konferenciji za novinare posle potpisivanja ugovora napomenula da je reč o takozvanom aneksu 3 ugovora, o delu ruskog kredita namijenjenog srpskoj železnici. Projekat će biti gotovo u junu sljedeće godine. Nakon toga 4 mjeseca provere, pregleda da ne bude nekih grešaka i počinje izgradnja. Za nas je to, evo, neka i 40 minuta od Beograda do Novog Sada, to je već veliki napredak, ali ono što je meni bilo vrlo zanimljivo kada sam dobijala sve informacije jeste da će izgradnja ove pruge trajati 30 mjeseci sa ruskom najnovijom tehnologijom. U isto vrijeme reći ću vam da Beograd-Pančevo, koja se radi jednokolosečna, a ovo je dvokolosečna pruga, dakle Beograd-Pančevo također 30 mjeseci, ali mnogo manje kilometara nego ova. Ova pruga 40 kilometara i gradit će se 30 mjeseci i nekoliko puta brže praktično sa ruskom tehnologijom u odnosu na onu tehnologiju koja je naša kod Beograda Pančevo. Direktor Saobraćajnog instituta je istakao da je reč o veoma bitnom projektu za Srbiju i srpske železnice i rekao da bi se realizacija tog projekta sigurno odužila da nije bilo pod predsjednice vlade. Pruga Stara Pazova-Novi Sad je prva pruga u državi Srbiji, pa ja bih rekao i regionu, koja je projektovana, znači, za 200 km na sat, već oko 70%, na dužini od 40 km, 160 i 100 km pred Novim Sadom. Ima sve karakteristike, znači, savremene željeznice, evropske savremene željeznice, i izuzetno je važna za državu Srbiju. Direktor Ruskih državnih železnica Sergej Pavlov je rekao da je ovo početak otvaranja brzih pruga u Srbiji i naglasio da će svi radovi biti izvedeni u roku, uz korištenje najsavremenije ruske tehnologije u oblasti železničkog saobraćaja.